Velika je subota, dan posvećen molitvi tišini. Oltari u crkvama su ogoljeni, a ne slavi se ni sveta misa. Sve do obreda vazmenog bdjenja koji započinje u sumrak. Bdjenje se slavi u večernjim satima kako bi se uskrsna svijeća mogla unijeti u trenutku kada je u crkvi potpuni mrak, simbolizirajući tako Kristovo uskrsnuće. Velika subota, mir, Isus je u grobu i kad zađe sunce dolaze obredi Velike subote i Uskrsa. Tu je blagoslov ognja, tu je blagoslov uskrsne svijeće koja simbolizira Krista. Tu je ulazak sa uskrsnom svijećom u mrak crkve, onda se polako pale svijeće vjernicima. Tu je onda sve ono što se događa u tom životu, dakle crkve kroz njezno cijelo vrijeme ovoga njenog, dakle njenih stoljeća do nas danas. Dakle, na jedan simboličan način, tu je onda obred krštenja u ranim kršćanskim vremenima, se samo u toj uskrsnoj noći krstilo. Katekumeni su se cijelu godinu od uskrsnog ponedjeljka do uskrsne noći sljedeće godine pripravljali za krštenje i samo se tada krstili. Na Veliku subotu crkva se zadržava kod Gospodinova groba, te u molitvi razmišlja o njegovoj muci i smrti. U župi Presvetog srca Isusova u potocima pokraj Mostara već se uobičajila 12-satna molitva vjernika kraj Kristova groba. Stotinu mladi iz ove župe uključilo se u aktivnost na Veliku subotu, pa će oni predvoditi molitve pred grobom Isusovim, a vjernici će dolaziti i moliti se za svoje potrebe, pa će dolaziti obitelji, grupe, grupice, pojedinci, molit će se pred grobom Isusovim za sve potrebe koje osjećaju da im Gospodin dade u njihovu životu. I to bude dan molitve u našoj župnoj crkvi, a pogotovo nam je drago što to predvode naši mladi koji su se rado javili i uključili u ovu molitvenu akciju. Osim obreda, brojni su i običaji koji se vežu za Veliku subotu. Jedan od najpoznatijih je bojenje i ukrašavanje pisanica te blagoslov jela. Mnogi će pitati zašto se boje jaja, kokošija jaja, uglavnom jaja od druge. Dakle, peradi, oni su jedna od najvećih živih stanica. Iz njih izlazi život. I to je kao neki simbol izlaska. Dakle, one izgledaju mrtve, a onda odmah iz njih izađe labud. Iako je Velika subota dan tihog iščekivanja, ona donosi radost i nadu za sve katolike. Obredi i običaji koji se prakticiraju tog dana podsjećaju vjernike na važnost pripreme za proslavu Kristova uskrsnuća.